Poznato je da su januar i februar mjeseci kada imamo prisutan virus gripa i povećan broj oboljelih od ove bolesti, kaže Anđa Nikolić, šef pododjeljenja za javno zdravstvo Brčko distrikta. Za zdrave mlade osobe to je bolest koja se lako ovako preboli. Bitno je da se odleži kod kuće, da se uzme dovoljno tečnosti i vitamina, a za hronične bolesnike i starije osobe to je uvijek komplikovanije i naravno svi bolesnici, hronični bolesnici, kad osjete ove tegobe trebaju se javiti svom porodičnom ljekaru. Nikolićeva ističe da je ranijih godina bio veći broj oboljelih nego sada, što je vjerovatno posljedica svijesti našeg stanovništva, koje je na vrijeme krenulo sa vakcinacijom protiv gripa. Mi smo do sad imali ukupno 67 pacijenata koji su testirani na gripu, od toga je 12 pozitivnih i 55 negativnih. Ukupno nam je stiglo 11 prijava, znači to su svi pacijenti koji su bukvalno došli na nogama, testirali se i otišli kući, i jedan pacijent je sa teškom respiratornom infekcijom koji je upućen u Kliničko-univerzitetski centar u Tuzli. Grip je i ove godine doveo do povećanog broja izostanaka učenika iz školskih klupa, ali situacija nije alarmantna, poručuju iz Odjeljenja za obrazovanje. Pratimo situaciju, ta situacija i dalje nije alarmantna u smislu da bi dovela u pitanje eventualni prekid nastave. Postoji određen broj učenika koji ne pohađaju nastavu zbog zdravstvenih problema, ali to procentualno gledajući nije zabrinjavajući broj. Jeste viši nego inače, ali ne da bi se doveo do eventualnog prekida nastave. Ukoliko bi se proglasila eventualna epidemija ili uistinu da značajno veliki broj učenika ne bude pohađao nastavu, onda bi pretpostavljam došlo do prekida nastave. Osmanović navodi da su u stalnom kontaktu sa javnom zdravstvenom ustanovom i na osnovu informacija koje budu stizale, tako će se i odnositi prema novonastaloj situaciji.